Međuislamske zajednice Kalesija u povodu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine realizovao je niz kulturno-vjerskih aktivnosti. Osim što su suorganizatori centralnog dijela programa obilježavanja koji je upriličen u ponedjeljak 28. februara i 1. marta kada Bosna i Hercegovina proslavlja Dan nezavisnosti, posjetili su memorialni centar u Kalesiji Gornjoj te organizovali pohod na Vis. U memorialnom centru Kalesija Gornja poklonjena je hatma preduše šehida. Vjerskom programu su prisustvovali članovi šehidskih porodica, predstavnici Međuislamske zajednice Zvornik i Kalesija, članovi mreže mladih Gredačac i Kalesija, članovi udruženja Tri Kalesija. Hatmu preduše šehida proučile su članice asocijacije žena. Sa područja Zvornika do sada su pronađeni posmrtni ostaci 1114 žrtava, a traga se za još oko 420 osoba. Ove žrtve koje iza nas jesu, oni su prije 30 godina izašli na izbore, gdje su dali svoj glas za nezavisnost Bosne i Hercegovine. Nažalost, oni koji nisu to prihvatili, za par mjeseci su bili ratni sukobi, gdje su oni te ljude držali u okruženju, pohvatali u logore i pobili. Što se tiče Zvornika, 1573 osobe su ubili u toku 92. 93. godina, i prva grobnica koja je pronađena što se tiče Zvorničana je bila 97. godine, pronađeno je 274 tijela. Tad nismo imali ni laboratoriju za DNK, nismo imali ništa. Porodice klasično prepoznavale i nismo mogli prijeći entitetsku liniju da bi mogli njih pohraniti tamo negdje na prostor opštine Zvornika. Zahvaljujući opštini Kalesiji da je ustupila nam ovaj prostor, jer se moralo to na neki način pohraniti, prijetila je zaraza, 15 dana izložena tijela bila u Tuzli na prepoznavanju, tako da smo se mi odlučili i prihvatili kao porodice da jednostavno bude to ovdje i bude na jednom mjestu. Po tradiciji 1. marta se ovdje okupljamo zajedno sa organizacijom Međuislamske zajednice Kalesija, poklonjena je hatma, i ono što je značajno za ovo godišnje okupljanje je to je okupljanje omladine sa područja Kalesije i Gradačca. Svakako da je to vrlo važno kako za omladinu da steknu znanja o svojoj domovini i onome što je ona prošla u prošlom periodu, ali isto tako važno i za našu domovinu. Svakako da mi svi imamo obavezu i odgovornost prema našoj Bosni i Hercegovini, i jedan od tih obaveza smo mi evo danas ispunili ovdje na šehijskom mezaru u Gornjoj Kalesiji. Nakon povratka mi imamo dobar dio, da kažem, porodice koji su željele da ukopaju svoje u mjestu stradanja, u stvari mjestu povratka, kad je povratak išao, tako da mi imamo već na prostoru tih sela na opštini Zvornika imamo oko 400 i nešto ukopanih tamo. Od toga, od cifre 1573, mi smo uspjeli da pronađemo 1114 osoba. Nažalost, imamo još 40 i nešto koji nisu identifikovani. Kulturno-vjerski program nastavljen je pohodom na Vis. U pohodu na Vis su učestvovali gosti iz Gradačca, članovi mreže mladih, članovi boračkih udruženja sa prostora Kalesije, kao i mnogi drugi koji su na taj način željeli dati doprinos obilježavanju značajnog datuma. Bismillahirrahmanirrahim. Po ovom prohladnom vremenu, u velikom broju, ispjeli smo se na brdo Vis danas 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, da na jedan normalan narodski način obilježimo u mirnodopskim uslovima dan naše državnosti. Obzirom da je ovo prvi puta nakon dešavanja 92. do 95. godine da se organizovano okupimo na brdu Vis, hoću da poručim svima da ćemo, ako Bog, na narednom periodu istu stvar obnavljati, da će se ove stvari u masovnijem skupu dešavati, u namjeri da, kao što je danas prisutan veliki broj ratnih veterana 92. do 95. godine, oni svojim prisustvom žele da pošalju poruku mira svima, da se ove stvari više ne ponove, nego da se u miru ovdje skupljamo. Naravno, veliki broj omladine, kako naše kalesijske i svih naših kalesijskih udruženja, mreže mladih, Trika, imamo danas goste iz mreže mladih, Međlisa, Islamske zajednice Gradačac, želimo njima da pošaljemo poruku
preko njih i svima onima koji nisu došli, da je bolje da se u miru družimo nego da se mrznemo po rovovima i da jedni druge ubijamo samo zbog nečijih ludih ideja. Dakle, želimo da naša domovina Bosna i Hercegovina, obilježavajući dan nezavisnosti, ako Bog da, u narednom periodu svih ostalih 364 dana obilježava dan mira. Na Brdu Vis prisutnima su se obratili Mujo Tosunbegović, šef kabineta načelnika općine Kalesija, glavni imam Međuslisamske zajednice Kalesija, profesor dr. Sad Selimović, održao je prigodan historijski čas o važnosti 1. marta kao dana obnavljanja nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Kasidu devet heroja otpjevao je Izet Jahić. Devet je šehida bosanskih heroja, od naše su krvi, od našega soja. Zapamti ih dobro, domovino moja, od naše su krvi, od našega soja.